Dobro večer. U gradskim vijestima radio televizije Slobomir za vas smo večeras izdvojili. U prostorijama gradske uprave upriličena je dodjela certifikata i potpisivanje ugovora o bespovratnim sredstvima polaznicima koji su uspješno završili set preduzetničkih obuka. Gradski odbor SNSD-a Bijeljina predstavio je danas 12 kandidata koji su predloženi vrhu stranke za listu na oktobarskim opštim izborima. Širom svijeta 14. juni se obilježava kao svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. U Univerzitetskoj biblioteci Mira Pavlović juče je održan koncert soprana Anastasije Holc u klavirskoj saradnji sa Draganom Bunjac. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Danas je u prostorijama gradske uprave upriličena dodjela certifikata polaznicima koji su uspješno završili set preduzetničkih obuka i stekli pravo na dobijanje certifikata. Nakon dodjele potpisani su ugovori o podjeli bespovratnih sredstava sa 12 polaznika čiji su biznis planovi izabrani kao najbolji od strane Komisije za izbor kandidata za dobijanje poticajnih sredstava. Na javni poziv koji je bio raspisan u novembru prošle godine za učešće u programu preduzetničke obuke ukupno se prijavio 21 kandidata, njih 19 je uspješno i završilo. Preduzetničku obuku je realizovao Fakultet poslovne ekonomije Bijeljina kroz 4 modula: poslovna korespondencija, poslovna informatika, biznis plan i poslovno savjetovanje i računovodstvo. Cilj sprovođenja projekta je jačanje preduzetništva kroz set preduzetničkih obuka i podsticanje samozapošljavanja. Ciljnu grupu su činila nezaposlena lica registrovana na evidenciji aktivnih tražilaca posla na dan raspisivanja javnog poziva. Mi smo praktično na završetku jednog dobrog projekta gdje smo zajedno sa Evropskom unijom, sa Međunarodnom organizacijom rada, sa fakultetom i sa dio privrednih subjekata u gradu napravili nekoliko stvari koje bi se mogle dovesti u vezu sa zapošljavanjem i otvaranjem novih radnih mjesta, i to na način da su obezbeđena nova radna mjesta kroz više vrste od dijelova ovog projekta. Radi se o modulu koji se tiče samozapošljavanja, odnosno uspostavljanja novih preduzetnika na području našeg grada. Imali smo 21 prijavu, 19 kandidata je uspješno završilo preduzetničku obuku, a od 15 prijavljenih biznis planova je 12 dobilo financijsku podršku i danas ćemo da uručimo ugovore i certifikate. Ja sam izuzetno zadovoljan načinom na koji su polaznici shvatili tu obavezu i načinom na koji su naše, da kažem, ljudi sa fakulteta prišli tom poslu, tako da smo uspješno završili tu obuku, svi časovi su održani, od 21 kandidata koji je prisustvovao, mi smo izvršili posle zajedno sa predstavnicima grada Bijeljine, Zavoda za zapošljavanje, izbor onih čiji su biznis planovi po nama bili najperspektivniji za realizaciju ovog projekta. Tako da mislim da ćemo i u narednom periodu nastaviti saradnju sa gradom, a nas četvero sa fakulteta ćemo biti mentori tim ljudima koji su dobili sredstva da im eventualno pomognemo ako budu tražili našu pomoć. Nakon završene preduzetničke obuke, polaznici su bili dužni da uz nadzor mentora izloži svoju biznis ideju u vidu biznis plana. Komisija za izbor kandidata je izabrala 12 najboljih koji su dobili bespovratna sredstva u iznosu od 4.000 eura za registraciju i pokretanje sopstvenog biznisa, odnosno osnivanje preduzeća i samozapošljavanje. Ja sam pristupio ovdje sa idejom da pokrenem agenciju za osnivanje, za pružanje intelektualnih usluga koja bi se bavila onako nekim širokim dijapazonom stvari, od nekih standardnih pravničkih poslova preko usluga savjetovanja, pomoći za prezadužene građane, što je jedan od projekata koji je bio i ovdje u sklopu grada Bijeljina i tome sličnih stvari. Nadam se da ću imati podršku, da se podrška gradske administracije neće završiti samo na ovom projektu, nego da će ih biti u budućnosti. Poslovna ideja je da otvaramo namještaj od paleta, arto proizvodi, dekoracije, malo sa epoksi, smolom i tako. Vidjeli smo potražnju da je dosta ljudi zainteresovano za takve proizvode i onda smo
pokušali mi sebi kući da napravimo nešto i vidjeli da to je, da je dobar kvalitet i što se tiče životne sredine nije i ekološki ispravno i onda smo krenuli prema tome. Ovo je jedna od aktivnosti u sklopu projekta kontinuiranom institucionalnom saradnjom do održivih radnih mjesta u Bijeljini. Projekat se realizuje u okviru šireg plana podrške lokalnim partnerstvima za zapošljavanje u Bosni i Hercegovini koji finansira Evropska unija, a sprovodi Međunarodna organizacija rada. Ukupna vrijednost projekta je oko 413.000, od kojih je grad obezbijedio 61.000 konvertibilnih maraka, ostalo je donacija Evropske unije. Projekat je imao 6 partnera u kombinaciji privatnog i javnog sektora te nevladne organizacije. Aktivno učešće uzeli su Privredna komora, Zavod za zapošljavanje, filijala Bijeljina, Fakultet poslovne ekonomije, Tehnička škola, te Steko centar i Mega drvo. Gradski odbor SNSD-a Bijeljina predstavio je danas 12 kandidata koji su predloženi vrhu stranke za listu na oktobarskim opštim izborima u Bosni i Hercegovini i najavio kontinuitet jedinstvene i principijalne politike SNSD-a u interesu Republike Srpske i svih njenih građana. U izbornoj kampanji sa sloganom pod zastavom Srpske SNSD očekuje povjerenje građana za predstavljanje u Srpskoj i na nivou Bosne i Hercegovine. Kada je riječ o Bijeljini, očekuju da se konačno i naš grad pridruži pobjedničkom timu koji će svim građanima vratiti dostojanstvo i unijeti nadu u bolje sutra, rekao je predsjednik Bijeljinskog gradskog odbora SNSD-a Nedeljko Ćorić. On je poručio da za SNSD nije dovoljna samo pobjeda na izborima, nego i većina u Narodnoj i parlamentarnoj skupštini BiH kako bi ova stranka mogla rasterećeno da vodi principijelnu politiku u interesu Srpske i svih njenih građana. SNSD je svjestan težine izbora koji su pred nama i svjestan da su predstojeći izbori jedni od najvažnijih i najtežih od samog osnivanja Republike Srpske do danas. Kandidovao ljude koji će svojim ugledom i svojim profesionalnim sposobnostima moći nositi ovu izbornu kampanju. Potencijalni predlozi za kandidate u oba doma su, prvenstveno krenut ćemo prvo dama, pošto smo mi u SNSD-u poznati kao džentlmeni, neko ko vodi i tekako računa o svojim damama, gospođa Milica Marković, aktuelni poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, gospođa Milica Lovrić, aktuelni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospođa Danijela Đukin, koja danas nije sa nama, odbornica u Skupštini grada Bijeljina, gospođa Nada Milošević, dugogodišnja predsjednica aktiva žena Saveza nezavisnih socijaldemokrata gradskog odbora Bijeljina i gospođica Tanja Bošnjaković, aktuelna predsjednica aktiva žena gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Nama je osnovni zadatak trenutno da osvojimo poziciju predsjednika Republike i člana predsjedništva i što više poslaničkih mjesta. U preostalih 7 predloženih kandidata spadaju Nedeljko Ćorić, Siniša Maksimović, Vojin Mitrović, gradski odbornici Vaso Arsenović, Dragan Knežević i Rade Kosanović, kao i omladinski funkcioner stranke Aleksandar Đurđević. Odgovarajući na pitanje novinara, Milica Marković je najavila da će SNSD na nivou Bosne i Hercegovine nastojati da ispravi greške politike Saveza za promjene, nazivajući njihovo djelovanje u Sarajevu kao izdajničko i servilno. Širom svijeta 14. juni se obilježava kao svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Bijeljinsko društvo Zdravlje priključilo se humanitarnoj akciji u Laktašima koja je organizovana 8. juna povodom današnjeg dana. Svjetski dan davalaca krvi obilježava se 14. juna na dan kada je rođen austrijski biolog i ljekar Karl Landsteiner koji je zaslužen za otkriće krvnih grupa za što je dobio Nobelovu nagradu. Vlado Simić, predsjednik Bijeljinskog društva Zdravlje, iskoristio je ovaj povod da se zahvali dobrovoljnim davaocima koji ne samo što spasavaju živote već i podižu svijest o potrebi redovnog darivanja radi postizanja kvalitetne, bezbjedne i dostupne krvi za sve pacijente kojima je ona potrebna. Ovoga puta mi smo organizovano zajedno sa Savezom dobrovoljnih davalaca krvi Republike Srpske u Laktašima 8. juna organizovali jednu zajedničku republičku akciju gdje je naša delegacija učestvovala u toj akciji i tako obilježili Svjetski dan dobrovoljnog davalaštva krvi. Ovo je vrlo humana aktivnost i misija svih onih koji žele da pomognu bolestnim, ugroženim i povređenim, darujući dio sebe. Iako među dobrovoljnim davaocima ima sve više mladih ljudi, još uvijek nema rekordera poput Žike Todorovića, koji je do sada dao krv 236 puta. Todorović je prvi put učinio ovakav human gest u svojoj 18. godini, želeći da pokuša nekome spasiti život. Od žen sam možda ovdje najstariji, a najmlađi izgledan.
A dao sam krv, ne znam, 230 neki put. A šta vas je navelo da prvi put date krv? Pa da, radi humanosti, da bi svoj život očistio, da probladim krv čisto drugo. Ništa drugo. Jer idem spasiti neki život tu. Svaška kao spasa je, a se mi produžajem. Da znam obad neko što ne zna koliko je zdravo, da svog zdravlja, da da krv, a drugo spasa je. Ali to danas sam mladna, to slabo i ko zna. A valjde će doći pamet. Dosta sam dao 35 puta krv. Znači, što se tiče društva, član sam već jedno 12 godina. Apelujem na sve građane, ljude dobre volje, znači koji imaju želju da pomognu drugima, da se nama priključe, uključi se u društvo i tim činom davanja krvi pokažu svoju humanost. Zahvaljujući sugrađanima, Bijeljinsko društvo danas nije imalo potrebu da daruje krv jer su obezbjeđene dovoljne količine. Vlado Simić uputio je apel i pozvao humane i prije svega zdrave ljude da 4. avgusta podrže njihovu pantelinsku akciju. U Univerzitetskoj biblioteci Mira Pavlović juče je održan koncert soprana Anastasije Holc u klavirskoj saradnji sa Draganom Bunjac. Na repertoaru su se našla djela Rahmanjinova, Pučinija, Krstića i Čajkovskog. Anastasija Holc završila je osnovne master i specijalističke studije iz klavira, solo pjevanja i kamerne muzike na univerzitetima u Beogradu, Kragujevcu i Moskvi. Studenti i profesori Slobomir P. univerziteta juče su imali priliku da uživaju u jednočasovnom koncertu i očaravajućem glasu fantastične Anastasije. I pored toga što ima tako malo godina, postigla je ogromne uspjehe. Ja sam počela da se bavim sviranjem klavira sa 4 godine. Moja mama je bila profesor u muzičkoj školi. Upisala sam muzičku školu sa 7 godina, a nakon toga, nakon završene osnovne škole klavira i školu solo pevanja, to jest odsek. Posle toga je usledila i srednja škola, normalan sled, logičan akademija, a potom i postdiplomske studije u inostranstvu. Ja sam jako imala lepu saradnju sa Jasnom Šajnović, inače nekada i prvakinjom Beogradske opere, a potom sa Ljudmilom Safonovom, koja je bila prvog Baljšog teatra i njihove filharmonije. To su bili neki profesori koji su obeležili moje školovanje. Kao dijete osvajala je niz nagrada, prvo kao pijanista, zatim kao pjevač. Klavir je počela da svira sa 4 godine. Prvu nagradu osvojila je 1998. godine na pijanističkom takmičenju Artur Rubinstein u Parizu, nakon čega su uslijedile brojne republičke i internacionalne nagrade. Danas, nakon toliko godina iskustva, rada i truda, najviše voli uloge Pučinija, Mikaela Carmen, kao i neke nove koje su joj posebne drage. Najčešće pevam repertoar Pučinija, Mimi, Boemi, Mikaela Carmen, Desdemona, tu opet iskačemo iz tog faha, u Otelu, zatim Ćoćo San, to je nova uloga na mom repertuaru i izuzetno mi je milo i drago, pre svega jedna velika čast pevati takvu ulogu u ovim godinama, a također i Onjegin svakako, Tatjana. Tatjana mogu reći da je jedna od mojih omiljenih uloga. Od malena sam slušala Mariju Kalas, jeste da zvuči kao kliše, ali nije. To je neki moj izbor, Anđela Georgiju, može biti čak i Janne Trepko. Anastasijina karijera sada je na najvišem vrhu. Svake nedjelje ima nastupe, a već 21. juna obožavaoci u Bjelorusiji imaće priliku da je slušaju pod Mirskim zamkom. Trenutno je najmlađi profesor u zvanju docenta na Slobomir P. univerzitetu, a njeni učenici osvajali su zapažene rezultate na međunarodnim takmičenjima. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine. Sutra ujutro oblačno, slabu kišu. Tokom dana ostaje svježe vrijeme u većini predjela. Minimalna temperatura vazduha od 9 do 16 stepeni, najviša dnevna temperatura od 17 do 23 stepena po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. U prostorijama gradske uprave upriličena je dodjela sertifikata i potpisivanje ugovora o bespovratnim sredstvima polaznicima koji su uspješno završili set preduzetničkih obuka. Gradski odbor SNSD-a Bijeljina predstavio je danas 12 kandidata koji su predloženi vrhu stranke za listu na oktobarskim opštim izborima. Širom svijeta 14. juni se obilježava kao svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi.
U Univerzitetskoj biblioteci Mira Pavlović juče je održan koncert soprana Anastasije Holc u klavirskoj saradnji sa Draganom Bunjac. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.